U petak prepodne uglavnom suvo, poslepodne i uveče ponegde slab sneg. Temperatura bez bitnije promene. Narednih dana povremeno slab sneg, za vikend i u ponedeljak ledeni dan i temperatura tokom celog dana ispod nule, a od utorka postepeno toplije vreme. U petak jutro hladno sa slabim i umerenim mrazem, ponegde po kotlinama maglovito. Prepodne umereno oblačno i uglavnom suvo, poslepodne i noću oblačno ponegde sa slabim snegom. U Timočkoj krajini pretežno sunčano. Vetar slab severozapadni, u Timočkoj krajini umereni jak. Najniža temperatura od -9 do -2, najviše od 0 do 4 stepena.